Dobro se sećam, posle zvuka poslednjeg zvona, trk od škole do stadiona, bio sam sretan, tačno pamtim dan. Matija Bojević je sa samo 4 godine obuo kopačke. Možda se ne sjeća svog prvog treninga, ali već ima uspomenu koju nikad neće zaboraviti. Pred 197 ekipa i čak 2000 mladih igrača na Pixi Kupu proglašen je najboljim u svom godištu. Na Jahorinu sam napredovao. Dosta kad sam osvojio pehar. Kad sam me proglasio, bio sam uzbuđen, ponosan i srećen. Ima li ima fudbal u krvi? Da ostvari san mnogih svojih vršnjaka, Mati je uz talenat pomogao i vrijedan rad. Treninzi koji su gotovo svakodnevni. Kao i njegovi saigrači, najviše voli da zatrese mrežu, ali ne zaboravlja da je fudbal timski sport gdje je važno funkcionisanje cijele ekipe. Tim fudbalskog kluba Junior za sada odlično funkcioniše. Zadovoljan je trener Vesko Drašković. Fudbalski klub Junior nastupa i na turnirima što se tiče i širom Crne Gore i vani. Istakao bih turnire u kojima smo bili u posljednje vrijeme. To su Neum, Jahorina, Sarajevo, Foča, Trebinje i Novi Sad. Isto kao bi generaciju 2004. godište koja je na turniru Jahorina ove godine, 2013. na kojem je učestvovalo 200 ekipa, osvojilo drugo mjesto, izgubivši u finalu od fudbalskog kluba Loznice na penale, iako su po svim kriterijima stručnjaka zaslužili da osvoje prvo mjesto. 2004. godište u sezoni 2012-2013. godine osvojilo drugo mjesto na nivou države. 2003. godište je četvrto mjesto u Crnoj Gori i 2001. godište je četvrto u Crnoj Gori. I onda trči, i onda lezi, nekad po kiši, nekad po žezi. Ni to nije teško kad počnu da se nižu dobri rezultati. Andrija Roganović je prije nekoliko godina dobio rođendanski poklon po mjeri, pa sad uvježbava komplikovane finte i sprema se za velike terene. Roditelji za rođendan mi rekli da treniram fudbal ako želim. Ja sam pristao i onda kad sam počeo da treniram, sviđalo mi se i tako sam došao do te ideje. Omiljen igrač mi je Messi, on mi je idol. Volio bi kad porastem da budem kao on. Pokušavaš li na treninzima da oponašaš neke njegove fore? Da. Šta na primjer? Pa na primjer neke driblingi i nešto. Kako ti to ide? Pa dobro. Njemu i njegovim drugarima druženja sa loptom nikad dosta, pa kad ne treniraju, utakmice gledaju uživo ili na televiziji. Iako su tek pioniri, već kao pravi stručnjaci prosuđuju ko su majstori igre, a spreman odgovor ima i Petlić Pavle. Za Real. A što za Real? Ima li neki dobar tamo futbaler? Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Volio bih da postanem futbaler kao moj idol Ronaldinho. Najmiliji igrač mi je Ronaldinho. Najmiliji tim mi je Inter. Moj stari veruje, možda preteruje, kad kaže da sam bolji od svih. Drago mi je zbog mog starog, što sam od trenja stigo do zvezda. A do zvijezda se iz juniora ide preko klubskih veterana. 4 dječaka koji su 99. godište sada nose sutiskin dres, a izgleda da će ih uskoro biti još. Kod nas djeca treniraju do jednog uzrasnog doba, to su otprilike mlađi pioniri. Poslije toga mi nemamo ni uslove, nemamo svoj teren i onda ove talentovanije pravimo saradnju sa fudbalskim klubom Sutiska, sa fudbalskim klubom Čelikom, s Pole Starsom, tako da im omogućavamo da i u nekoj kasnijoj fazi nastave i da se bave fudbalom. Dok porastu i izbruse talenat, ovdje ostaje 50 dječaka. Oni treniraju na ustupljenom improvizovanom terenu i u sali osnovne škole Jagoš Kontić. U pobjednički tim ih vežu ljubav prema sportu, talenat i sloga, pa su poželjni na međunarodnim turnirima. Nadaju se da će uskoro zaigrati u Beču i Solunu, a prije toga se spremaju za Sarajevo, odnosno Pale i Iliđu. Drago mi je zbog mog starog, on sada ima.